Pokrajinska vlada preko Fonda za izbegla raseljena lica i za saradnju sa Srbima u regionu izdvojila je 3 miliona dinara za manastir Rmanj u eparhiji Bihaćko-Petrovačkoj za izgradnju i uređenje pirga Katarine Branković. Ugovor su u pokrajinskoj vladi u prisustvu predsjednika Igora Mirovića potpisali direktor fonda Duško Ćutilo i episkop Bihaćko-Petrovački Sergije. Želim da kažem da mi je veliko zadovoljstvo danas što sam domaćin njegovom presveštenstvu, episkopu Sergiju. Naš današnji sastanak, kao i sastanak od pre nekoliko nedelja, imao je za cilj da sagledamo koje su potrebe naše crkve, a samim tim i našeg naroda u Bihaćko-Petrovačkoj eparhiji. I evo, nije prošlo mnogo vremena, mi smo odlučili da preko Fonda za saradnju sa Srbima u regionu pomognemo obnovu manastira Rmanj sa 3 miliona dinara i time doprinesemo i obnovi naše velike svetinje, ali i opstanku naroda u opštinama koje se nalaze na teritoriji ove naše eparhije. I inače, mi u kontinuitetu već godinama pomažemo obnovu hramova, manastira naše svete crkve. Prošle nedelje smo to učinili i sa izdvajanjem više od 40.000 evra za jedan objekat u manastiru Hilandar, za perionicu, staru perionicu iz 16. veka. Pomagali smo naravno i druge naše krajeve i to činimo zaista iz srca, sa verom i sa potrebom da naše svetinje obnovimo, na taj način ohrabrimo naš narod koji živi posebno u onim krajevima u kojima nema dovoljno ljudi zbog poznatih događaja iz 90. godina, ali i da pokažemo pravo srce Vojvodine, srce solidarnosti, srce ljubavi, odnos prema svim našim krajevima u kojima je potrebno pomoći i činit ćemo to i u narednom periodu. Episkop Bihaćko-Petrovački Sergije zahvalio je predsjedniku Miroviću na izdvojenim sredstvima, poručivši da će ta pomoć doprineti opstanku samog manastira, koji se nalazi u Martin Brodu, na tromeđi Dalmacije, Like i Bosne, ali i našeg naroda koji se vekovima na tim prostorima bori za opstanak. Zablagodarim Bogu što sam se ponovo našao ovdje u vladi Vojvodine, a posebnu blagodarnost i zahvalnost dugujem predsjedniku vlade Vojvodine, odnosno vladi Vojvodine, što je izdvojila ova sredstva za pomoć eparhiji Bihaćko-Petrovačkoj, konkretno manastir u Rmnju, koji se nalazi u Martin Brodu blizu Drvara, na tromeđi Dalmacije, Like i Bosne, gdje se vjekovima tamo, da kažem, obnavlja i bori naš narod za opstanak. Ova pomoć sigurno da će da doprinese i ostanku i opstanku i samog manastira, ali i našeg naroda na tim prostorima. Zato neka Bog blagoslovi i našu vladu i predsjednika vlade da i dalje čini ovako dobra dela. Obnavljamo pirg posvećen ktitoru manastira Katarini Branković. Nažalost, u manastiru nemamo trenutno sad monaha, ja sam najčešće u manastiru, jer je manastir u 16. vijeku bio i sjedište mitropolije Dobrobosanske, tako da imamo vrlo bitnu istorijsku, da kažem, činjenicu da je tu manastir iz tog perioda. Manastir Rmanj u Martin Brodu, posvećen svetom Nikolaju Mirlikijskom, podignut je 1443. godine i smatra se zadužbinom Katarine Branković, ćerkom Đurđa Brankovića.